Ali definisanju ekonomske agende na kojoj ćemo ove godine raditi zajedno sa Vladom Srbije i Međunarodnom zajednicom. Takođe, ovo je prilika da uručimo i specijalna priznanja istaknutim pojedincima iz javne uprave i medija i da proglasimo reformatora godine. Na samom početku želela bih da vas podsjetim da je u toku online glasanje za prioritetne preporuke Sive knjige za 2019. A ukoliko niste glasali do sada, to možete da učinite preko svojih telefona najkasnije do 11.30 kada ćemo predstaviti konačne rezultate. U međuvremenu, na ekranima možete da pogledate prvi presjek vaših glasova i koje su to preporuke koje bi najpre trebalo sprovesti u 2019. Da li se prioriteti privrede poklapaju sa prioritetima Vlade Srbije i koje reforme možemo da očekujemo u godini pred nama, to će nam reći neko ko je pre više od decenije učestvovao u pokretanju Sive knjige, a danas predvodi tim Vlade. Premijerka Ana Brnabić.